Ukupan broj inficiranih od COVID-19 u posljednjih nedjelju dana od 6. do 12. avgusta 2021. godine na teritoriji Braničevskog okruga je 116 osoba. Od toga u opštini Požarevac 44 inficiranih, u opštini Petrovac 41, u Malom Crniću 7, u Kučevu 1, Žagubici 5, Žabarima 2, u opštini Golubac 7 i opštini Veliko Gradište 9. Inače, prema dobijenim rezultatima, konkretno za 12.8., na teritoriji Braničevskog okruga pozitivnih osoba je 28, od toga opština Požarevac 5. Petrovac 12, ove ostale opštine, to su mali jednocifreni brojevi. Inače, najveći procenat oboljevanja od COVID-a je kod osoba koje dolaze iz inostranstva, naročito sa letovanja iz Bugarske, Crne Gore i Grčke. Imunizacija se, po rečima direktorke Zavoda za javno zdravlje, redovno obavlja. Trenutno su dostupne Sinopharm vakcina i Pfizer, a što se tiče vakcina AstraZeneca i Ruska, može samo da se primi druga doza. Također se i deca redovno vakcinišu, isključivo Pfizer vakcinu. Vakcinacija, uopšte imunizacija u našem okrugu je u blažem nekom opadanju u odnosu na neki početni period kada se krenulo i prvom dozom je do sada vakcinisano oko 51.000 osoba. Inače, najveći zastoj je upravo u vakcinaciji kod mlađe populacije, a što se tiče opština, najveći odziv je u opštini Požarevac, a najmanji u opštini Žagubica. Što se tiče treće doze, još uvek ne postoji zvanično podatak i uputstvo da naši sugrađani treba da prime treću dozu. U Kini je krenulo sa vakcinisanjem, ali u našoj zemlji će se stručni timovi koji se bave ovom problematikom naknadno će sigurno odlučiti da li će se naši sugrađani vakcinisati trećom dozom. Određeni broj Indijaca boravi u našem gradu s obzirom da su došli iz zemlje gde se nalazi veliki broj inficiranih od COVID-19. Vlada Republike Srbije kontroliše njihov boravak, testiranja su urađena i nema zaraženih.